konstatovano je da nivo Bosne i Hercegovine je taj koji u pravilu usporava svu realizaciju važnih projekata. Imamo situaciju da je fundamentalni interes integrisani granični prelaz Vardište Kotroman. Imamo situaciju da Komisija za granicu taj dio posla još uvijek nije uradila, iako smatram to značajno važno zbog razvoja. Imamo vrlo jasnu situaciju da postoji opravdan bojazan načelnika da je neophodno sanirati putnu komunikaciju Vardište prema Sarajevu. Kad su u pitanju mostovi, imamo situaciju da Ministarstvo transporta i komunikacije BiH ne dijeli informacije na koji način možemo da apliciramo sredstva. I to je vidljivo da nivo BiH kontinuirano stopira sve napredne ideje i projekte iz Republike Srpske tamo u pravu gdje može. Mi ćemo nastaviti na tom pitanju da radimo potpuno organizovano, zakonito i smatram da je značajno da upravo ovaj granični prelaz o kome govorimo mora imati status integrisanog. To bi značilo povećan protok roba, usluga i ljudi. To bi jačalo ekonomiju ovog regiona u Republici Srpskoj, kao i naravno stabilnost, odnosno bezbjednost putne komunikacije koja je osnova za i privredni i svaki drugi razvoj. Sarajevo koči razvoj Republike Srpske u kontinuitetu i Sarajevo na ovaj način najbolje pokazuje kakav odnos ima prema veoma značajnim razvojnim planovima i programima Republike Srpske. O tome smo razgovarali. Naravno, razgovarali smo o nekim drugim važnim pitanjima iz aspekta razvoja određenih lokalnih politika i tu postoji potpuna spremnost da Ministarstvo spoljne trgovine i ekonomskih odnosa zajedno sa nadležnim ministarstvima u Vladi Republike Srpske kandiduje određene međunarodne projekte koji bi značili itekakvu pomoć ovim lokalnim zajednicama kako bi kroz distribuciju sredstava iz lokalnih budžeta i budžeta prije svega Republike Srpske izvršili jednu vrstu dopune kroz implementaciju ovih projekata i korištenje tih finansijskih sredstava.